I ja vas srdačno pozdravljam i ja vas isto tako pozivam na slušanje. Kako je ovo susret za krizmanike ili njihove roditelje, onda su župnici naručili snimatelja, pa će oni poslije pregledat snimku, vidjeti koje nedostaje. Tema je, evo vidite, kockanje je siguran gubitak. Naime, čuli smo i čuli ste sigurno da se o kockanju govori, jer znate, možda ste i vi išli u kladionicu, ispunjali koeficijent i tako dalje. I to kockanje se reklamira na televiziji. Kad je nogometna utakmica, onda u poluvremenu stave reklamu za najbolji koeficijent. I to je velika nesreća u svemu tome, jer je to jedno zlo koje se javno reklamira. Kad je nešto na televiziji, onda se ima dojam da je to dobro, jer ako je na televiziji, onda je dobro. Kad je čovjek ovisnik o alkoholu, onda se skriva o drogi isto tako i onda se nakon nekog vremena to na licu, na osobi primiti. Jer kad je čovjek ovisnik o kockanju, onda obično to prođe nezapaženo, eventualno zna neki uski krug ljudi. Patnju koju proživljava obitelj niko ne zna, patnju koju proživljavaju djeca isto tako nitko ne zna i to je ono što bi trebalo znati, trebalo govoriti o tome i s te strane mislim da je dobro da to znate i da znate i vi se sačuvati od toga i sačuvati pomoć eventualno ako bude prigoda. Prošlu nedjelju na župi tamo gdje ja služim u Splitu su bili ovi iz komune ovisnici o drogama. I onda je rekao jedan da poznaje 1000 tih koji su se liječili već dugo godina tamo i svi su oni došli u komunu tako što su zapalili prvi joint. Jer marihuana nije droga, marihuanu se može kontrolirati itd. Možda neko je uspio da to ne pretvori u dolazak u komunu, ali uglavnom svi koji to čine, koji započnu, koji su u komuni, počeli su sa prvom marihuanom. Isto tako i kockanje. Patološki kockar započne sa prvom uplatom. Niko ne postane odjedanput teški bolesnik, a ovo je teška bolest. Ovo sam predavanje zamislio ovako, da ću ja malo puštati tamo slajdove, zajedno ćemo to čitati, komentirati, iz početka ćemo vidjeti što je to točno to patološko kockanje, vidjeti na koji način se ono razvija, koliko je ono prisutno, na koji način, kud ide taj novac i tako dalje, ponudit ćemo onda nekakve interpretacije toga, nešto što mislim da je važno spomenuti i na kraju na koji način se to može liječiti, na koji način pomoći. Evo, dakle, prvo je dijagnoza i definicija. Nesposobnost uzdržavanja od izvođenja nekog poriva ili nagona koji je opasan za druge ili za samu osobu i koji je obično obilježen ugodom nakon što se izvede. Sad ima 10 kriterija. Ako osoba od ovih 10 koje ćemo mi nabrojati ima 5, onda je znači osoba u teškom kritičnom stanju. Prvo je zaokupljenost kockanjem. Kad je to kocka, dakle, prije svega kad kažemo kockanje, onda mislimo na sve aparate, sportske kladionice, sve tipove tih igara na sreću i ne igara na sreću, ali više kockanje, uplata, ruleta, kasine, tako da. Dakle, prva je zaokupljenost kockanjem, druga je potreba za sve većim ulozima ili rizicima kako bi se postigla željena razina uzbuđenja. Treće, učestali napori da se kontrolira, smanji ili prestane s kockanjem. Četvrto, nemir i razdražljivost prigodom pokušaja smanjivanja ili prestanka kockanja. Peto, kockanje kao način bijega od problema ili ublažavanja nekih neugodnih raspoloženja. Nakon gubitka novca na kockanju, kockar se često vraća sljedećeg dana kako bi ga nadoknadio. Sedmo, laži prijateljima i članovima obitelji kako bi se prikrio stupanj uvučenosti u kockanje. Osmo, nezakonita djela kao što su krađe, krivotvorenja, prijevare, pronevjere kako bi se financiralo kockanje. Deveto, ugrožavanje ili gubitak važne veze, posla, obrazovne ili poslovne mogućnosti zbog kockanja. I deseto, oslanjanje na druge za nabavljanje novca kojim bi se olakšala očajna financijska situacija prouzročena kockanjem. Vidimo kako ide iz nekih blagih, prvo je zaokupljenost, na kraju se radi o ovim teškim stvarima. Dakle, ukoliko osoba ima 5 ovih ispunjenih kriterija, ukoliko se prepozna, to znači da je
osoba, teški patološki kockar, da ne može kontrolirati svoje stanje. Karakteristike takvog stanja su sljedeće: izostanak otpora nagonu za kockanje, da osoba se ne može se više kontrolirati, raste osjećaj napetosti ili uzbuđenja prije samog čina. Za vrijeme čina, za vrijeme kockanja osjeća užitak i to je ono, nažalost, što osobu stalno navraća na to isto stanje. Osjeća užitak, zadovoljstvo i olakšanje. Nakon čina kockanja mogu se, ali i ne moraju isto tako, javiti žaljenje, predbacivanje i osjećaj krivnje. Dakle, osoba nije u stanju kontrolirati to, pritom osjeća određeno zadovoljstvo, ugodnost i na kraju se može, a i ne mora osjećati krivo. Sad postoji različiti oblici tih kockanja. Obično se kaže, kako znamo čuti, jel, i od naših bližnjih, kako igraju jedan put tjedno, jel, uplati samo 10 kuna, ili dva put tjedno, ali uvijek 10 kuna, dakle nekako to ljudi pokušavaju kontrolirati. I to je ono što se zove socijalni ili društveni tip kockanja, koji traje ograničeno razdoblje uz predviđene i prihvatljive gubitke. Dakle, osoba je, to bi spadalo isto tako igranje lota i onih svih stvari koje se regularno pojavljuju jedan put tjedno. Karakteristike tog socijalnog društvenog tipa kockanja su, evo ovakve, može biti nefrekventno epizodično kockanje koje se javlja jedan put na mjesec. Može biti redovito, frekventno, barem jedan put na mjesec. Zatim, osobe s rizikom od razvoja problematičkog kockanja često i ponavljano kockaju posljednjih 18 mjeseci. Dakle, više od ovo jedan put na mjesec i sad to produženo vremenu. Osobe visokog rizika za razvoj problematičnog kockanja kockaju ponavljano i učestalo. Imaju jedno ili dva problema vezana s kockanjem. Odnosi se na onih 10 kriterija. Dakle, jasno je da čovjek, ako ima 4 ispunjena kriterija, nije službeno teški patološki kockar, ali je sasvim sigurno da ima velikih problema. Ukoliko ima jedan ili dva od onih stvari popunjenih, to znači da je već počeo biti u toj fazi. I to je ono što je, mislim, korisno znati i korisno sprečavati. Problematično kockanje koje je kod osobe već izazvalo probleme u većim životnim područjima i takvih ima od 5 do 6% ili prema nekim procjenama od 5 do 22% populacije. E, to se sad razumije da bi to bila, neki uzmemo ovaj najbolji pokazatelj, 5% u odnosu na 4,5 miliona stanovnika u Hrvatskoj, koliko je to? Jer preko 100 tisuća ljudi koji imaju problema s kockanjem. Patološko kockanje, ovisnost o kockanju, dakle to je ono baš najteži oblik, isto tako procjene idu od 1, to je najblaža procjena, 1%, do 7 ili 26%. Što znači da u Hrvatskoj u najboljoj varijanti trenutno ima 45 tisuća do 50 tisuća teških patoloških kockara. I to je ona tragična situacija da mi o tome ne znamo.